Radico. Šuma Liski. Šuma Liski, da. I ovo... To je iz prvog svjetskog rata. Da. Sa svojom vrstu biti. Da, da. Ali, posle korona ništa. Pa dobro. Da. Mi malo... Ja imam febru. Biće gotovo. Tamo se nam. Recimo, namjera je da bude... To je plan. Za vašom medicinom? Da. Imamo 4 vakcine. Imaju medicinu, jedna od najboljih medicina na svijetu. Da jeste. Onda, mi ćemo to... I uprko to medicinu. Mi ćemo to... Jel? 9000 inficiranih. Do sada. Nekde oko 9000. I osim... To nisu veliki brojevi. Nisu veliki brojevi. I ovo tema koje smo vam predvizili. Oštre mere. Oštre mere. Sad imamo ono... Pa dobro, to je nije.